U vijestima ovih dana informacije o poskupljenju, kako plina, tako i električne energije. U isto vrijeme gase se rudnici, ne kopamo dovoljno uglja, a ne dolazimo do dogovora o južnoj interkonekciji. Gost Dnevnika 3, Vedran Lakić, ministar energije, rudarstva i industrije Federacije Bosne i Hercegovine. Gospodine Lakiću, dobro vam večer i hvala vam što govorite za Federalnu televiziju. Dobro večer, lijep pozdrav vama i gledalcima Federalne televizije. Hoćemo li u novu grinju sezonu ući ucijenjeni i bez alternative za rusko-srpski plin? Apsolutno. Mislim da je vrijeme ucjena završeno i da se ono više nikad u narednom periodu neće desiti. Ono što se dešavalo prethodnih dana smatram da je vrlo problematično kada je Bosna i Hercegovina u pitanju i sve ćemo učiniti da do onakvih stvari kakve su se desile prije nekoliko dana više nikada ne dođe. Dakle, dogovor o južnoj interkonekciji bi mogao biti postignut. Iako je vlada Federacije povukla zakon o južnoj interkonekciji, odbila prihvatiti onaj od kluba SDA. Da, zakon o južnoj interkonekciji bi trebao u narednom periodu da bude na sjednici vlade i nakon toga i na sjednicama oba doma parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine i da na taj način jednom zaokružimo da imamo i drugi dovod gasa u Bosnu i Hercegovinu i da na taj način nemamo više problema sa bilo kakvim ucjenama i da se ne dovedemo u situaciju da zavisimo od samo jednog voda. Neka tržište u narednom periodu bude to koje će odrediti cijenu gasa, a siguran sam kada budemo imali dva voda da će u tom slučaju i cijena gasa biti pristupačnija. Da, kada prije nekoliko dana Sarajevogas i Istočno Sarajevo obustavilo isporuku gasa, govorilo se o dugu od 1.300.000 prema Sarajevogasu i Istočnog Sarajeva koji ima Energoinvest. Kako je došlo do tog duga? To smatram da nije tačno i da nije istinito. U narednom periodu će se to pokazati, da li putem suda ili na neki drugi način, da će Sarajevogas, Istočno Sarajevo imati obavezu da prema Energoinvestu izvrši povrat više uplaćenih prihoda za prethodni period. Činjenica je da cijena koja je bila obračunavana od Sarajevogasa Istočno Sarajevo nije bila regulisana i potvrđena od strane regulatora Republike Srpske, što je zakonska obaveza. Istog razloga smatram da će biti izvršen povrat sredstava prema Energoinvestu i da će u narednom periodu isključivo se voditi cjenovnikom regulisanih cijena. Ono što potvrdi regulatorno tijelo, to će biti i fakturisano. Vrijeme je da jednom za svagda regulatori budu na pravoj strani i da u svakom slučaju sve institucije poštuju regulatore u Bosni i Hercegovini, bilo čega, i električne energije, i gasa, i sve druge regulatore koje postoje kao institucije u Bosni i Hercegovini. Dobro, šta očekujemo dalje? Iz Sarajevogasa prijeti odlaskom na sud, iz Istočnog Sarajeva traže povrat, a do jeseni su smanjene cijene za plin do 3%. Šta nas od jeseni očekuje? Da li će zbog svih ovih dešavanja ponovno doći do poskupljenja cijena plina? Da li će se ići na sud ili neće, to će odlučiti dvije kompanije. Ukoliko ne bude dogovora i ne bude se prihvatilo ono što Energoinvest kao naša kompanija zagovara, mi smo spremni da idemo na sud. Pa neka sud odluči ko je u pravu. Mislim da je to najpravednije, a da u narednom periodu stvaramo dogovore i ambijent da ne bude kao što je bio u prošloj sedmici. Da li će biti poskupljenja gasa, cijene gasa ili smanjenje cijena gasa za naredni period, o tome ćemo odlučiti pred početak četvrtog kvartala ove godine kada uzmemo u obzir sve ono što određuje cijenu gasa, a to je cijena nafte, cijena dolara i sve druge cijene koje utiču na formiranje cijene gasa. Moram reći da regulator gasa u Federaciji Bosne i Hercegovine još uvijek zvanično ne postoji, da to rade dva ministarstva federalna, energije i trgovine i da to na kraju predstavlja odluku vlade. Mi u narednom periodu moramo donijeti i zakon o gasu Federacije Bosne i Hercegovine i FERC-u dodijeliti obavezu da ova cijenu gasa reguliše za naredni period. Evo sve vam ovo govori koliko je zapravo važan alternativni dotok plina i moramo postaviti pitanje kada će zakon o južnoj interkonekciji biti na dnevnom redu. Iskreno se nadam vrlo brzo.
Ono što želimo ovdje napomenuti, da ćemo razgovarati onoliko dugo koliko nam bude potrebno da dođemo do krajnjeg dogovora. A taj dogovor mora biti garant budućeg dugoročnog snadbijevanja. Mi u ovom trenutku ne želimo ići na prevare jednih i drugih i donijeti zakon na prečac. Želimo napraviti konsenzus gdje će BH Gas kao kompanija biti kompanija koja će ovaj projekat realizovati, ali isto tako moramo voditi računa o području cijele Federacije Bosne i Hercegovine. Zasigurno je da će do dogovora doći, iskreno se nadam, vrlo brzo i tu smo daleko odmakli kad je pregovaranje u pitanju. Znamo da su zahtjevi HDZ-a bili jedne od ključnih opstrukcija prilikom ovih pregovaranja i dogovora. Evo, HDZ ne posustaje ni pred američkim uputama, sankcijama, prijetnjama. Imate li vi plan kako se dogovoriti sa Čovićem? Mi već komuniciramo. Znači, ispred SDP-a i ispred HDZ-a su imenovani ljudi koji razgovaraju na temu južne interkonekcije. Dosta sastanaka je u toku krajem jula i početkom avgusta urađeno. Predstoji nam u ovoj i idućoj sedmici još 2 sastanka na ovu temu gdje ćemo otprilike pokušati doći do onoga oko čega se apsolutno slažemo i možda oko onih stvari o koji se trenutno ne slažemo i imati jedan zajednički sastanak i predsjednika HDZ-a i SDP-a na kojima ćemo, ja se nadam, tu stvar u konačnici dogovoriti. Ja ne mislim da je toliko tvrd stav HDZ-a kako to u javnosti možda izgleda. Smatram da ćemo iskrenim razgovorom u narednom periodu doći do konačnog dogovora. Interes nam mora biti Federacija Bosne i Hercegovine, njeni građani i budućnost i suverenitet, energetski suverenitet Federacije Bosne i Hercegovine. Ukoliko nije stav HDZ-a toliko čvrst kao što kažete, zašto se onda ovoliko čeka na dogovor? Mislim da ćemo nakon ovih razgovora obznaniti sve ove informacije kako je došlo, zbog čega, kakvi su bili problemi vezano za razgovor i slične stvari. Smatram da ćemo vrlo brzo doći do konačnog dogovora. Prioritet nam svima mora biti Bosna i Hercegovina. Kako ste rekli u vašoj najavi, mnogo je problema vezanih za energiju. Imamo stari sistem koji je veoma mnogo urušen i imamo novu budućnost koju trebamo polako ići. Nalazimo se u tranzicionom periodu i zato smatram da energija mora biti u fokusu svih nivoa vlasti. Ne samo na federalnom nivou, nego i na državnom nivou. Ukoliko obezbijedimo suverenitet i integritet, energetski suverenitet i integritet Bosne i Hercegovine, mislim da ćemo ponovo biti vrlo bitni na Balkanu i u Evropi kada je energija u pitanju. Mi smo svoj sistem, nažalost, urušili u prethodnih godinama i sada ga moramo ponovo graditi. Da. Od 1. augusta je skuplja i struja za 10% za domaćinstva. Govorilo se i o novim poskupljenjima za privredu. Hoće li doći do njih? Kada govorimo o poskupljenju električne energije od 1. augusta, radi se isključivo o usklađivanju cijena koje zadnjih 10 godina u elektroprivredi Bosne i Hercegovine nisu usklađivane. Za to isključivu odgovornost ima regulatorna agencija FERC, znači za električnu energiju, koja nije nudila u prethodnom periodu regulaciju cijene električne energije. Pa zamislite da su mnoge cijene svih režija koje imamo u jednom domaćinstvu enormno rasle u zadnjih 10 godina, a da je jedino cijena električne energije ostajala ista. Time smo direktno urušili elektroprivredu Bosne i Hercegovine. Sa druge strane, ja moram istaknuti vrlo mudar i odgovoran posao i pristup elektroprivrede HZHB, koja je u zadnjih 10 godina nekoliko puta usklađivala cijene na više i na taj način sačuvala ovu javnu kompaniju. I nemojmo sada da budemo licemjerni da govorimo da se u jednom dijelu federacije cijena povećava, a da zanemarimo činjenicu da je u drugom dijelu federacije ta cijena nekoliko puta usaglašavana i usklađivana u zadnjih 10 godina. Moramo brinuti o našim javnim kompanijama jer nećemo imati električne energije u narednom periodu. Vidjeli ste šta se desilo 21.6. ove godine. Bio je potpuni kolaps na Balkanu i pokazali smo da smo ranjivi.
To se više ne smije dešavati. Moramo ulagati u energetski sektor. Spominjali ste urušavanje elektroprivrede Bosne i Hercegovine. Važno je razjasniti kako je elektroprivreda Bosne i Hercegovine došla do gubitka više od 330 miliona maraka. Da, i vrlo je bitno da to iskomuniciramo i kažemo našoj javnosti. Prethodna uprava elektroprivrede je u januaru prošle godine projicirala gubitak od 90 miliona. Iz elektroprivrede je došlo na resorno ministarstvo i vladu Federacije u prethodnom sazivu da oni očekuju sami gubitak od 90 miliona. Kada je nova uprava elektroprivrede preuzela upravljačke mehanizme, ponovo su izvršili projekciju i vidjeli da bi to moglo da bude ne 90, nego 80 miliona za prošlu godinu. Izvršili su određene uštede i slične stvari. Međutim, onda dolazi sve na naplatu. Pa se tu nalazi 31 milion KM-ova minus zbog nerealizovane investicije bloka 7 u Tuzli. Pa se onda tu nalazi 22 miliona KM-ova nabavljene električne energije jer nismo imali dovoljnu količinu iskopanog uglja u tom periodu. Nije se radilo sa rudnicima. Tu dolazimo do iznosa od 140 miliona KM-ova. I tu nije kraj. 117 miliona KM-ova se nije nikada opravdalo od strane rudnika, a bile su investicije od strane elektroprivrede Bosne i Hercegovine sve od 2009. godine. Revizori su zahtijevali da to što rudnici nisu opravdali sredstva od 2009. godine, da se mora evidentirati kao rashod. To je knjigovodstvena tehnika koja se morala uraditi. Revizije su sve upućivale da se to treba uraditi, ali se to, nažalost, skrivalo. Nije se govorilo o tome. Mi nećemo sve revizorske izvještaje elektroprivrede od 2009. pa sve do današnjeg dana su svake godine ukazivali da ono što se nije opravdalo od investiranja u rudnike mora se proglasiti kao rashod elektroprivrede jer su ta sredstva otišla u rudnike. To se trebalo evidentirati. Mi nismo ti koji želimo da stavljamo probleme pod tepih. Ako je revizija rekla da rudnici nisu opravdali sredstva i da se to mora staviti na rashodovnu stranu elektroprivrede, onda se to jednom mora uraditi. Ova uprava je bila hrabra i uradila je to i u izvještaj za 2023. godinu sve ono što nije opravdano je stavljeno. Tu se nalazi 117 miliona KM-ova. Idemo dalje. 69 miliona KM-ova je moralo biti također evidentirano za sve ono što se dalo u rudnik Zenica u proteklom periodu, jer je donesena odluka da taj rudnik ide u zatvaranje. To su knjigovodstvene stvari koje se moraju po zakonu evidentirati i mi ih moramo kao takve prikazati. To što sada u javnosti manipulišu da je to 331 milion KM-ova koji se odjednom pojavio, ne. On traje od 2009. godine. I od te godine do dan danas mnoge stvari nisu urađene. Posebno bih istakao zadnjih 10 godina gdje se nije ulagalo u rudnike, gdje se nije ulagalo u termoelektrane na ispravan način. Pa zašto je blok 7 u takvoj situaciji kakvoj jeste? Šta će nam on još problema napraviti u narednom periodu što nije realizovan? A odluka je donesena još prije 10 godina da se krene u realizaciju. Koje probleme će to napraviti u budućnosti, upravo situacija sa blokom 7 u Tuzli? O bloku 7 ćemo vrlo brzo izaći u javnost sa svim eksplicitnim podacima. Dopustite da još jedno vrijeme ne govorimo o tome radi eventualnih tužbi koje se mogu pojaviti. Ali zasigurno će javnost znati šta je nerealizacija bloka 7, propuštanje prilike da se realizuje ovaj veliki blok i sačuva energetski sistem, šta je učinio za elektroprivredu i za budućnost energetskog sistema u Federaciji. U redu. Zakon o električnoj energiji na državnom nivou. Koji je status, kad možemo očekivati da on bude na dnevnom redu? Vrlo brzo, iskreno se nadam. Već dugi niz mjeseci insistiramo na donošenju ovog zakona. Isključiva nadležnost je Vijeće ministara Bosne i Hercegovine i Ministarstvo vanjske trgovine i ekonomskih odnosa. Mi vrlo brzo moramo imati ovaj zakon usvojen. Ukoliko se to ne desi, CBAM ili karbon taksa koja nas očekuje i za našu privredu
će nam uništiti privredu. Ja se iskreno nadam da će u Vijeću ministara i u Ministarstvu vanjske trgovine i ekonomskih odnosa u vrlo skoroj budućnosti, da ne kažem u narednih nekoliko sedmica, delegirati ovaj zakon i da ćemo imati ovaj zakon donesen. Federacija Bosne i Hercegovine je svoju obavezu ispunila time što je dala svoje zamjerke na predloženi zakon koje idu apsolutno u smjeru da se zaštite interesi federacije i da se nadležnost ne prenosi sa države na entitet ili na bilo koji nenadležni nivo u Bosni i Hercegovini. Insistirat ćemo na tome i iskreno se nadam da ćemo uspjeti u tome. Gospodine Lakiću, uzročno-posljedična veza, nemamo dovoljno struja, ne kopamo dovoljno uglja. Šta se dešava zapravo sa rudnicima u Federaciji Bosne i Hercegovine? Ako izuzmemo rudnik Zenica, koji nažalost nije prihvatio ruku Vlade Federacije za pomoć i nije se aktivirao u dovoljnoj mjeri, moram da kažem da svi ostali rudnici imaju vrlo dobar pristup kada je proizvodnja uglja u pitanju. To moram reći za sve rudnike, jer pokazuju pomake u odnosu na ono što se dešavalo u prethodnih nekoliko godina. Mi smo imali trendove opadanja proizvodnje uglja u svim rudnicima. Nije se investiralo u rudnike. Polako se išlo malte neko ka kompletnom zatvaranju. Međutim, mi ako i sad sve u ovom trenutku zatvorimo, mi ćemo ostati apsolutno bez električne energije, a to nam ne treba. Odlučili smo se da zatvorimo samo onaj koji nije odgovorio prema pruženoj ruci Vlade Federacije, a svi ostali koji su odgovorili pozitivno da im dodatno pomognemo da narastu. I to se evo dešava u rudniku Kreka u Tuzli, u rudniku mrkog uglja u Kaknju, tako da imamo pozitivne rezultate u Gračanici i drugim rudnicima. Znači da se može, ali mi moramo i sačuvati ove rudnike jer bez njih u jednom srednjoročnom periodu mi nećemo imati električne energije. A polako se moramo paralelno orijentisati i ka obnovljivim izvorima energije, čemu ide i cijeli svijet. Da, glede rudnika Zenice, evo i ministarstvo je za zatvaranje rudnika, ali je neophodno i sistemsko rješenje, dakle zakon o zatvaranju rudnika. Ono što me zanima jeste šta će biti sa radnicima nakon što se zatvori rudnik Zenica? Sve jedan uposlenik i radnik RMU Zenica će biti zbrinut na najadekvatniji način. Koji? A gdje nalazim potvrdu u svemu tome? Možda javnost ne zna. 199 radnika je od novembra 23. do februara 24. već zbrinuto na najkvalitetniji način. I u javnosti nije izašao niti jedan problem kad je ovih 199 radnika u pitanju. Mi imamo recept kako se to radi. S tom razlikom samo što smo iscrpili sva sredstva iz elektroprivrede. 42 miliona KM-ova je dato za zbrinjavanje ovih 199 radnika. Elektroprivreda više tih sredstava nema, ali mi nismo stali. Mi sa Svjetskom bankom privodimo kraju pregovore za vrlo povoljan kredit koji bi u narednom periodu trebao da pomogne zatvaranju rudnika Zenica, unapređenju rudnika Kreka i unapređenju rudnika Banovići. Na taj način vidimo jedan od izlaza za naredni period. Također, ja neću kriti ni tu činjenicu. Mi iz budžeta Federacije Bosne i Hercegovine moramo osigurati također dio sredstava za pravednu tranziciju. A to znači za pomoć u budućem restrukturiranju rudnika u neke druge pravce. Ovo samo govori da ste potpuno u pravu kad ste na početku emisije rekli da imamo mnogo problema, a to znači da energija i energetski sektor mora biti u fokusu svih vlada na svim nivoima u Bosni i Hercegovini. Evo, problematizirate i nedostatak primanja. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine je odobrila 17 miliona pomoći za 585 rudara za uvezivanje staža i sve što je još bilo uplatu doprinosa zapravo. Ali zašto nema stalnih primanja? To je samo pokazatelj da Vlada Federacije brine o zbrinjavanju rudara kada dođu u period da trebaju biti penzionisani. Međutim, veći broj rudara i uposlenika u rudnicima nema povezan staž uopšte. Imamo dugovanja prema penziono-invalidskom osiguranju. Mi to u narednom periodu moramo sve da riješimo. Pa preko 1 milijardu KM-ova su dugovi svih rudnika i energetskog sistema.
Zašto se nije vodilo računa u prethodnom periodu da ako idemo prema određenom gubitku, da zaustavimo dalje tonjenje, da se restrukturiramo u nekom drugom pravcu, da problem stavimo na sto, nego smo ga stavljali pod sto i sad smo došli u ovu situaciju. U najnezavidnijoj situaciji je trenutna uprava elektroprivrede, ali i vlada federacije kad je energetski sektor u pitanju. Moramo napraviti veliki zamah da investiramo. Pa zemlje iz okruženja, iz malo šireg okruženja, sjajno vode razvoj energetskog sektora, imaju pristupe fondovima i sve druge stvari vode ka prosperitetu. Pa zašto i mi ne bismo bili dio toga? I zašto nismo dio toga? Iz prostog razloga što moramo sanirati stvari koje smo zatekli, a pripremati se paralelno za ono što rade svi susjedi i ostale zemlje iz okruženja, a naročito zemlje Evropske unije. Jedan od osnovnih razloga jeste što nismo članica Evropske unije. Na nedavno održanom samitu u Rumuniji ljudi ne brinu kako će da investiraju jer dobijaju sredstva. Mi brinemo gdje ćemo naći sredstva i kako ćemo ih najefikasnije iskoristiti jer smo trenutno u toj poziciji. Istog razloga nam vrlo brzo treba da budemo članica Evropske unije i da imamo pristup sredstvima da riješimo naš energetski sistem. Gospodine Lakiću, hvala vam što ste govorili za Federalnu televiziju. Hvala vam za poziv.